produkcija RTS-a, dobroveče. I iz Beogradskog studija čestitke futbalerima Sartida. A u nastavku našeg sportskog programa emitujemo snimak utakmice između Crvene zvezde i ekipe Kairata iz Almate. U prvoj kvalifikacionoj utakmici za kup UEFA Crvena zvezda je u gostima, kao što vam je poznato, u Almati, glavnom gradu Kazahstana, pobedila sa 2-0. Tako da je revanš bio prilika za uspešno otvaranje sezone u Beogradu, jer je Crvena zvezda u prva dva kola domaćeg prvenstva gostovala u Nišu i Nikšiću, ne baš uspešno, osvojen je samo jedan bod. No ima dovoljno vremena da se taj utisak popravi, mada su zvezdine navijači na početku utakmice protestovali, za to nisu imali razumevanja, bilo je dosta negodovanja. Sastavi timova, Crvena zvezda, broj 1 Ranđelović, 2 Marković, 4 Mladenović, 5 Milan Dudić, 7 Gvozdenović, 10 Krivokapić, 11 Bošković, 15 Bogavac, 18 Janović, 20 kapiten tima Lalatović, 26 Vidić. Trener Crvene zvezde, znate, to je Zoran Filipović, a na suprotnoj klupi sedeo je još jedan zvezdaš, Zlatko Krmputić, koji je trener ekipe iz Almate, inače glavnog grada Kazahstana. Krmputić se odlučio za sledeću postavu. Broj 1 Nabojčenko, 2 Kumbiseko, 5 Muhamed Karimov, 6 je Jugosloven Vasiljević, 9 kapiten Pijakov, 10 Bulešev, jedan od najboljih strelaca Kairata, zatim 14 Maljcev, 15 Pavlov, 19 Pavlović, još jedan Jugosloven u timu Kairata, 20 Kucovi i broj 22 Ali Alijev, povremeni reprezentativac Kazahstana. Glavni sudija ovog meča je bio Belgijanac Johnny Vereke, pomagali su mu njegovi zemljaci Marcel Malah i Claude Gregory. Na stadionu Crvene zvezde 10.000 gledalaca, vreme dobro za futbal. I evo prvog napada Crvene zvezde, intervenisao je sa brojem 5, Muhamed Karimov, iskusni igrač u timu iz Almate. Kairat prema postavi u formaciji 3-5-2, Crvena zvezda je počela sa 4-4-2. Slobodan udar za Crvenu zvezdu, pored lopte je Radovan Krivokapić. Ipak je to učinio Bošković i lopta za golmana Kairata, Evgenija Nabojčenka. Iskusno golmana, ima 32 godine, inače on je reprezentativac Turkmenistana. Bilo je jasno da gosti slede taktiku trenera Krmputića, koji je rekao da je glavni cilj da se ne obrukaju na Marakani, da prime što manje golova, tako da su oni igrali u jednoj zatvorenoj formaciji, naravno koristili kontranapad, evo jednog od tih, i stigli su do slobodnog udarca, prilika da se ubaci lopta pred gola Ranđelovića. Slab centar šut, prilika za popravni i lak plen za Ivana Ranđelovića. Kairat debituje u Evropi. On je prošle sezone osvojio, čini mi se, 5. mesto u prvenstvu Kazahstana, ali je stigao u Evropu zahvaljujući pobedi u kupu, u ostalom kao i Crvena zvezda. Kairat je jedanput bio i prva Kazahstana, bilo je to 1992. Bio je to prvi šampionat ove zemlje posle raspada nekadašnjeg Sovjetskog saveza. Sezona u toj zemlji traje od aprila do novembra. Zvanični prvak ove zemlje je Ženis, ekipa iz Astana. Prva liga je prošle sezone imala 17 klubova, ove godine su prešli na Superligu od 12 klubova. Posle drugog kruga 6 najboljih igraju za titulu. Kairat neće imati šansu da se bori za titulu, jer je
na devetom mestu, no Zlatko Kramputić tvrdi da će ponovo osvajanjem kupa doći do Evrope. Naime, oni su u polufinalu kupa svoje zemlje, imaju relativno lakog protivnika, naći će se u finalu, moguće protiv budućeg šampiona Kazahstana, no i to će im omogućiti čak i da izgube plasman u Evropu. Crvena zvezda u odnosu na prvu utakmicu, kada je pobedila sa 2-0 golovima Bogdanovića i Mrđe, na ovoj utakmici bila jača za Krivokapića, Lalatovića, Pjanovića i Markovića, no izostao je Bogdanović koji ima povredu jagodične kosti. Dugo već za prvi tim Crvene zvezde ne konkuriše ni Jeli, znači van stroja su dva špic igrača. Marković, zatim Lalatović. Trudio se dosta Mihajlo Pjanović, koji se oporavio od povrede. Bio je veoma angažovan. Zvezdin golgeter i mister gol. Prve utakmice, odat je i minut pošte, minut ćutanja za navijače Crvene zvezde, za Deliju Nemanju Radovića. Evo i kornera za Crvenu zvezdu, bio je u naletu Dragan Mladenović, visoki vezni igrač, visoki 190 cm. Igrao je prošle sezone za Zemun, fudbaler koji ima zaista veliki radijus kretanja i dobar je, naravno, zbog visine u igri glavom. Inače, poniko je u slogi iz Kraljeva. Golman Nabojčenko, najstariji u svom timu, ima 32 godine. Najmlađi je Jakovljev sa 18 godina. Evo Mladenovića. Bilo je tu raznih zahvata i slobodan udarac za Crvenu zvezdu. Uvertira Crvene zvezde za nastavak šampionata. Treba reći da ih u nedelju već čeka teška utakmica u gostima protiv Železnika. ...0-0 u Nišu, 0-1 u Nikšiću protiv Sutjeske, bilans je Crvene zvezde u prva dva kola šampionata. Dudić, jedan od dva brata blizanca koji su došli iz Čukaričkog. Milan Dudić je u sastavu tima, a njegov brat Ivan Dudić za sada nije u krugu kandidata za prvi tim. Taktički dobro opredelenje Crvene zvezde, s obzirom da su gosti, vidite, igrali dosta zatvoreno, sa puno igrača u odbrani, pokušavali su da probiju po bokovima, po desnoj strani Marković, po levoj Gvozdenović. Jevgenij Nabojčenko. Igrao je oko 30 utakmica za reprezentaciju Turkmenistana. Vidi zatim Marković. Krivokapić ima šansu za udarac, odlučio se za dodavanje. Sa brojem 10 je Bulešev, to je najbolji strelac ekipe Kairata. Ide sada Marković. Bila
je to možda prilika za Dragana Bogavca, međutim golman gostio bio je spretniji, brži i bliži lopti. Nemanja Vidić prema Gozdenoviću. Gozdenović je prema oceni izveštača bio igrač utakmice u Almati. Fauliran je Marijan Marković, član naše mlade reprezentacije. Izuzetno perspektivan igrač koji ima tek 20 godina. To jeste opredelenje Crne zvezde, imaju u svom sastavu dosta mladih igrača, pogotovo na klupi gde je bilo i nekoliko igrača od 18 godina, no oni su šansu dobili u finiš ove utakmice. Gozdenović, međutim, bio je to samo pokušaj Krivokapića. Na Bojčenko. Prvi desetak minuta utakmice bez neke izraziti šansi. Inicijativa Crvene zvezde. Odbrambena formacija Kajrata. Marković. Kombinacija sa Milanom Dudićem. Nemanja Vidić, zatim kapiten Crne zvezde, Nenad Lalatović. Ofenzivna akcija Lalatović, možda i prilika za udarac. Oklevo interveniše odbrana Kajrata. U kojoj libera igra naš Srđan Vasiljević sa brojem 6. A tu je još jedan Jugosloven, Nenad Pavlović sa brojem 19, takođe u odbrani. Vasiljević je igrao za Železni Krat, inače konik u podmlatku Crvene zvezde, što je zanimljivo. A Pavlović je bio član Čukaričkog. U Čukaričkom igra i njegov mlađi brat Nebojša. Marijan Marković. Pokuša Mladenović i gol aut. Kao vidite, u toku je 13. minut. Crvena zvezda, Kajrat, nova revanš utakmica, kvalifikacija za kup UEFA, kvalifikacija za prvo kolo. Samo do Nenada Pavlovića. Milan Dudić, Ivan Ranđelović. Nisu to dobro uradili igrači Crne zvezde i aut za tim iz Almate. Brojem 14, Pavel Maljcev. Prosto to rekla, jasno. Mladenović. Lalatović, Milan Dudić, Nemanja Vidić, kombinacija sa Krivokapićem, ponovo Vidić. Kreće Gozdenović, dobar dribling, prilika za centar šut. Najbolji u skoku, Pavel Maljcev. Marković.
vratio se Alijev, oduzeo loptu. Alijev je inače povremeni reprezentativac Kazahstana. Stalni članovi reprezentacije Kazahstana iz ovog tima su sa brojem 9 kapiten Bjaković, sa brojem 10 Gulešev. Mada smo od Krnkopića saznali da je među kandidatima sada igrač sa brojem 2 Kumbisekov. Mladenović, Dudić, Krivokapić, pa Lalatović. Krivokapić. Nenad Lalatović. Lopta prema Pjanoviću i Bogavcu, koji su u ovoj formaciji bili najistureniji igrači Crvene zvezde. Sa brojem 6, vidite ga, to je Srđan Vasiljević. Zanimljivo da je on jedini u timu Kajrata u prvom susretu dobio žuti karton. A crveni karton dobio je igrač Šaljahmetov i naravno nije došao u Beograd. U Crvenoj zvezdi opomenu iz prvog susreta ima Milan Dudić. Osamnaesti minut utakmice, Crvena zvezda, Kajrat, 0-0. Su izrazili protest zbog slabog starta domaćeg šampionata. I to je 1-0. 18. minut. Pjanović, akcija Pjanovića i pogodak Ivana Gvozdenovića. 1-0 za Crvenu zvezdu. Ubacio se Gvozdenović iz drugog plana i doveo svoj tim u vođstvo od 1-0. Brambeni igrači Crvene zvezde pokušavaju da proigraju isturene napadače, međutim vidite, svi su dobro pokriveni. Fudbaleri Kajrata čak sa 4 igrača u liniji, plus libero, koga igra Nenad Pavlović. Slobodan udarac, udaljenost oko 20 metara od gola na Bojčenka, prilika da se ugrozi mreža ekipe iz Almate. Bošković. Solidan šut i bit će to korner za Crvenu zvezdu. Pored lopte je ponovo Radovan Krivokapić. Dobro je skočio Pjanović, nije dobro zahvatio loptu i videli ste gde ona završila. No, za Crvenu zvezdu najvažnije je da se Pjanović
oporavio. Bilo je ovde i međusobno guranje, povlačenje. Pitanje da li je Dragan Bogavac zaustavljen na dozvoljen način. Bliži se polovina prvog poluvremena, Crna Zvezda, Kairat, 1-0, strelac Gvozdenović. Marković, samo do Maljceva. To prezime asocira na jednog od najboljih ruskih hokejaša svih vremena, Vjačeslava Maljceva. Taj velikan je tragično završio u saobraćajnoj nesreći. Rukom je igrao Dragan Bogavac, slobodan udarac za ekipu iz Almate. Pogled na stadion Crne Zvezde prema slobodnoj proceni 10.000 gledalaca. Muhamed Karimov. Ponovo Bogavac i Marković. Bogavac, zatim Alijev. Maljcev samo do Dudića, Mladenović, Lalatović, Gvozdenović. Lalatović, zatim Milan Dudić. Evo vidite, svi igrači iz Almate su ispred svog 16-terca, tako da je to razlog što fudbaleri Crne Zvezde često vraćaju loptu unazad, nemaju rešenje. Razlog je i možda slabija pokretljivost igrača iz srednjeg reda. Sa brojem 2, talentovani Kumbi Sekov. Zaustavljen je Branko Bošković, kapitan naše mlade reprezentacije. Milan Dudić. Marković. Vidić, ponovo Marković, kombinacija sa Krivokapićem, po levoj strani Gvozdenović. Marković, no pogrešio Marija Marković i kreće akcija gostiju. Mladenović.
Miloša i Dragana Bogavca. 27. minut utakmice, Crvena zvezda, Kairat 1-0. Evo Kuleševa, najboljeg strelca Kairata, on je u tekućem šampionatu postigao 8 golova, 2 iz 11 terca. Nemanja Vidić. Mladić koji se ustali u prvom timu Crvene zvezde, ima tek 20 godina. Milan Dudić. Marković, lopta sada za Pjanović, odlučio se Pjanović iz teške pozicije da iznenadi golmana Nabojčenka. I izborio se za korner. Pored lopte je Radovan Krivokapić. Povređen je Ali Alijev, jedan od mlađih igrača. Ima 21 godinu, igra za reprezentaciju Kazahstana. Krivokapić, povratna lopta, kombinacija sa Gvozdenovićem. Bila je to ponovo prilika za Pjanovića i ponovo nije dobro zahvatio loptu ovaj špic igra Crvene zvezde. Novi korner. Ponovo Mihajlo Pjanović, najbolji u skoku. Jevgenij Nabojčenko. Trener Kairata, Zlatko Krmputić, kom inače pomaže još jedan Jugosloven, Vladica Lović. Kaže da su na prvoj utakmici imali velike šanse u 40. i 43. minutu, nisu iskoristili, a onda je Bogdanović u 44. postigao prvi gol za Crvenu zvezdu. Kaže, moglo je sve to da bude i drugačije. Krivokapić. Dobro skočio igra sa brojem 20, Kucor. Novi korner, serija kornera Crvene zvezde, treći uzastopni. Ponovo Krivokapić. Bilo je kontakta sa golmanom, u naletu je bio Nemanja Vidić i slobodan udarac za tim Kairata. Jevgenij Nabojčenko. Evo prilike za udarac. A da li je to bilo nedozvoljenog starta? Sudija smatra da je to goal out. Johnny Vereke, Belgijanac, procenjuje da nije bilo prekršaja. Zanimljivo je da navijači Crne zvezde ovu njegovu odluku su propratili zvižducima. Pokušao driblingom, Jakov nije uspeo. Bogavac. Često greši Bogavac u predaji lopte, inače se radi o izuzetno brzom igraču.
Kučev, najbolji strelac tima, u zoni šuta, međutim isprečio se Bošković, evo sada Mladenovića, Kuzdenović, pored njega je Kumbi Seko, centralna beka u timu Crne zvezde. Taktika bez libera. Traži žuti karton, Ivan Gvozdenović smatra da je to bio nedozvoljen start. Ili 35 minuta igre u prvom delu, Crna zvezda Kairat 1-0, strelac Gvozdenović. Slobodan udarac za domaće. Kombinacija sa Gvozdenovićem. Novi korner za Crvenu zvezdu. Interveniše Bulešev. Solidni udarac iz daljine, bio je to Krivokapić. Evo jednog zanimljivog transparenta, navijači Crne zvezde. Da li znate čiji dres nosite? Opomena za sve one koji se ne zalažu. Zaustavljen je napad, ali Alijeva. Gvozdenović pa Mladenović. Krivokapić. Bio je to ofsajd. Nedozvoljena pozicija za Branka Boškovića. Muhamed Karimov, duga lopta. Dmitri Pavlov. Jakov. Jakov Bulešev. Pokušao da se Pavel Maljcev. Vratio se nazad, Radovan Krivokapić, pomogao svoj odbrani, gol aut i kreće napad Crne zvezde preko Gvozdenovića. Pokušao je Krivokapić, nije uspio da uputi centar šut.
Prokapić. Ljubić. Van terena je Alijev. Vidić. Mladenović. Pavlov, zatim kapitan tima Bjakov. Ide napred, Kumbisekov. Zaustavlja ga Lalatović. Bio je tu i Nemanja Vidić. Greši Alijev, aut za Crvenu zvezdu. Kažu da ima jak udarac, međutim to do ovog momenta nije došlo do izražaja. Evo možda šanse za Kucova. Bez ikakve opasnosti za Ivana Ranđelovića. Milan Dudić. Dugavac. Pavlov, samo do Mladenovića. Duel Bogavca i Pavlovića. Nena Pavlović. 26 godina. Marković pokušao je Pjanović na atraktivan način, nije pogodio loptu. Finiš prvog poluvremena, otprilike 42. minut. Kreće Marković, Bogavac, i to je start za žuti karton, to je Alijev koji je odmah dobio za ovaj start crveni karton. Strog je sudija, Belgijanac Johnny Ver Eke. U njegovoj ruci se prvo pojavio žuti, međutim odmah posle toga crveni karton.
znači od 43. minuta Kairat, tim iz Almate, igraće sa igračem manje. Šteta, i ovako su dosta slabi od Crvene zvezde, sada je igrač manje, isključen je povremeni reprezentativac Kazahstana, Ali Alijev. Mogu da prođe samo sa žutim kartonom, međutim, Belgijanac Ver Eke odlučio se odmah za crveni. Slobodni udarac pored lopte je Marijan Marković. Otišli su tamo i odbrambeni igrači Crvene zvezde, tamo je Vidić, tamo je Lalatović, Gozdenović, visoki Mladenović takođe. Marijan Marković. Vidić je dobro skočio, to je gol i potvrđuje pogodak Kjanović. Stekao se utisak da lopta već ulazi u gol kada je Vidić zahvatio loptu u glavu, međutim na gol liniji bio je i Mihajlo Kjanović koji je potvrdio ovaj pogodak. Koprodukcija Vidić-Kjanović, 2-0 za Crvenu zvezdu. 44. minut. Drugi gol na ovoj utakmici. Budi se Crna zvezda polako i što se tiče efikasnosti, podsjećam, u prva dva prvenstvena kola nije postigla ni jedan gol. Čenko do Kumbisekova. Jakov. Lalatović pa Dragan Mladenović. I arbiter ove utakmice, Johnny Ver Eke, Belgijanac, označava kraj prvog poluvremena u kome Crna zvezda stekla prednost od 2-0 uz napomenu da je možda bila jedna sporna situacija u 16. tercu Crne zvezde kada je srušen u naletu Kuleše. Znači, posle 45 minuta golovima Gozdenovića i da kažemo Pjanovića, Crvena zvezda vodi sa 2-0. Početno drugog poluvremena. Dve izmene u timu Crvene zvezde, izašli su Lalatović i Bošković. Šansu su dobili Nenad Kovačević i Dušan Basta. Dušan Basta, mladić koji ima samo 18 godina. U drugom delu, u prvih 15-20 minuta, zaista nije bilo ništa značajno. Otprilike ovakva igra, inicijativa Crvene zvezde, zbog toga smo taj deo igre preskočili. Negde smo na polovini drugog poluvremena. Nasmeje Bogavac svojim potezom. Gledaocima na tribinama i evo sada i treća izmena u timu Crne zvezde. Još jedan mladić koji je tek napunio 18 godina, Dejan Milovanović, ulazi u igru, zameniće Markovića. Znači, treća izmena u timu Crne zvezde, posle Kovačevića i Baste, na teren ulazi
Još jedna velika nada Crvene zvezde, rekao bih i jugoslovenskog futbala, Dejan Milovanović, juniorski reprezentativac Jugoslavije. Mladić koji nastavlja porodičnu tradiciju, setimo se kako je sam uspešno u Zvezdi igrao njegov otac, Đorđe Milovanović, futbaler, izuzetno snažnog šuta. Dobro je da je trener Filipović u finišu utakmice pružio šansu mladim igračima. Jednostavno, oni su budućnost Crvene zvezde, a i to je intencija našeg višestrukog šampiona. Podsećam, Crvena zvezda je bila 22 puta šampion Jugoslavije. Da se u ovoj sezoni stvori jedan mlad perspektivan tim koji će igrati zajedno bar 4 godine. Dobro je to, šansa, Krivokapić i 3-0. Akcija Pjanović-Krivokapić, 3-0. 73. minut, Crvena zvezda stiže do trećeg gola sa onim rezultatom Almati, to je već skoro 5-0. Jasno da se ovako nešto i očekivalo. Bogavac, prilika sada za Crvenu zvezdu i zakasnio je Krivokapić. Nova izmena u timu Kajrata iz Almate. U 75. minutu Zlatko Krankutić šalje na teren igrača sa brojem 4, to je Kiril Martijanov. Treća izmena u timu iz Kazahstana. Tek posle gosta Crvene zvezde od 3-0, kao da je došlo do pomirenja između igrača i navijača, vijore crveno-bele zastave i na tuj pirotehnike i na dosta baklji. I sada zaista lepa atmosfera na stadionu Crvene zvezde. I to su zvezdine delije u svom pravom elementu kada su praktično 12. igrač svog tima. Basta, zaustavljenje na nedozvoljen način, Dušan Basta, 18 godina, koji je ponik u omladinskoj školi Crvene zvezde. Radovan Krivokapić čeka da uputi centar šut.
Vidite da se povukao kapiten Jakov, igra sa brojem 9, Gvozdenović. I u pravi čas interveniše sa brojem 4, Martjanov. Gvozdenović. Pokušao kombinaciju sa Denom Milovanovićem, to nije uspelo, lopta za golmana Kajrata, Jevgenija Nabojčenka. I umalo to da bude autogol, akcija Bogavca, intervencija Kumbisekova. I lopta je pogodila mrežu sa pogrešne strane, spoljni deo mreže. Gvozdenović. To je takođe bila prilika, mogao je Nemanja Didić da sprovede ovu loptu u mrežu. Kao je načinio Kucov, lopta za Dragana Mladenovića. Dragan Mladenović po konstituciji i stilu igre podsjeća na Slavišu Jokanovića. Naravno ima razlike u klasi. Nemanja Vidić. Duga lopta za Pjanovića. Pjanović je praktično učestvovao kod svih golova za prvi gol. Ivana Gvozdenović je uputio centar šut, drugi gol koji je postigao možda Vidić, on je potvrdio. Ako treće gola, Pjanović je asistirao Krivokapiću, idealno ga poslužio, tako da vezista Crvene zvezde je bez problema postigao treći gol za svoj tim. Revanš utakmica, kvalifikacija za Kup UEFA, Crvene zvezde, Kairat iz Almate, 3-0. Gvozdenović, Pjanović, prilika je to i šutirao je, čini mi se, Krivokapić. Umesto gola samo korner, pored lopte je Radovan Krivokapić. Nasledio je dresa brojem 10, koji je nosio Milenko Aćimović. I to je ponovo bila velika, velika prilika za Pjanovića. Mogao je ponovo da se upiše u listu strelaca. Ali je zanimljivo da je on zaista često u gol šansi i da ima odličnu procenu ovih visokih nabačnih lopti. Mladenović. Dušan Basta. Milovanović. Samo gol aut i polako ulazimo u finiš ove utakmice. Vidić.
udarac. Slobodno udarac za Crnu zvezdu, međutim, to će se ponoviti. Striktno poštuje pravila, Johnny Ver Eke. Ali prestupe u 16-tercu kažnjava izgleda svake prestupne godine. Zaustavljen je Basta, slobodan udarac za Crnu zvezdu, pored lopte su Milovanović i Krivokapić. Kažu poznavaoci prilika u Crnoj zvezdi da mladi Dejan Milovanović, poput svog oca, takođe ima izuzetno jak udarac. Evo, videli smo ovoga puta, malo je zagrevao golmana Nabojčenka. Ali bit će prilike za ovog mladića koji ima tek 18 godina. U 18 godina u timu Crne zvezde ima i Dragan Mrđa koji na ovoj utakmici sedi na klupi za rezerve. Kombinacija, otišao je napred Basta. Izborio se za korner. A bila je to samo njegova želja, postoje loptu prema korner zastavici, međutim to je gol aut. Mladenović. Milovanović. Dudić. Gozdenović pa Nenad Kovačević. Pokušao je Nenad Kovačević, još jedan mladić koji je ponikao u timu Crvene zvezde. On ima 21 godinu, ali bio je na kaljenju, bio je u jedinstvu i zuba, bio je u timu budućnosti. Ivan Ranđelović. Krivokapić. Nenad Kovačević. Ponovo Krivokapić. Vidić pa Dudić. Milovanović. Nemanja Vidić, pa Milan Dudić, Ivan Gozdenović, Milovanović, Vidić, pa Nenad Kovačević koji igra na sredini terena. Dudić, greši lopta sada za Kucova. Thank you.
Nova izmena u timu Kairata, ulazi sa brojem 7, to je Eduard Glazunov. Izgleda da je povređen mladi Dušan Basta, iznose ga sa terena. Ili je to možda Nemanja Vidić? Ovo je jedna od retkih situacija kada su fudbaleri iz Almate gostovali u 16-tercu Crvene zvezde. Još 2 minuta do kraja susreta, Crvena zvezda Kairat 3-0. Bjakov, međutim, loša kontrola lopte, interveniše Milan Dudić. Nenad Kovačević prema Gvozdenoviću. Bilo je reči da će Gvozdenović nastaviti karijeru u Francuskoj, međutim, ipak je ostao u Crvenoj zvezdi i sigurno je da će puno značiti za ovaj beogradski tim, tim pre što je sasvim sigurno Ivan Gvozdenović jedan od najboljih levih spoljnih igrača u našoj ligi. Na terenu ipak mladi Dušan Basta. Pokretljivi kapiten Kairata, Dmitri Bjakov, reprezentativac Kazahstana, ima 24 godine. Ovo je bio jedan njegov pokušaj u akciji koja se zvala Nemoguća misija. Dudić, kombinacija sa Nenadom Kovačevićem. Krivokapić nije uspeo dupli pas sa Pjanovićem. Vidić pa Dudić, Gvozdenović, Kovačević. Startuje sa brojem 5, Aset Muhamed Karimov. Novi korner za Crvenu zvezdu, pored lopte Dušan Basta. Dragan Mladenović. Dva uzastopna, loša centar šuta i nema vremena više da se to ispravi. 3-0 za Crvenu zvezdu, kraj utakmice. Razlika u klasi bila evidentna. Ukupan skor od 5-0, Crvena zvezda se plasirala bez problema u prvo kolo Kupa UEFA, u kome će od naših klubova igrati još i Partizan i Sartid. Znači, na redu su zanimljive utakmice, a žreb je danas tačno u podne, kada ćemo znati protivnike jugoslovenskih timova. Crvena zvezda, Kairat, 3-0. Poštovani gledoci, laku noć.